U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 336 pregleda, od čega je 140 broj prvih pregleda. Uzorkovana je krv kod 214 pacijenata i sačinjena 117 RTG pluća. Uređena su 4 PCR i 180 antigenskih testova, od kojih je 97 pozitivno na koronavirus. Dijagnostikovana je bronhopneumonija kod 23 pacijenta. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 147 pacijenata, od tog broja 134 je pozitivno na koronavirus. Isti broj je sa bronhopneumonijom, dok su na kiseoniku 72. Na bolničko lečenje primljeno je 19 pacijenata, dok je otpušteno 8. Trenutno su u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 13 slobodnih postelja. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 490 uzoraka iz Pčinjskog okruga, 180 je pozitivnih na koronavirus. Od ovog broja 111 iz Vranja, 13 iz Surdulice, po 17 iz Vladičinog Hana i Bujanovca, 16 iz Preševa, 4 iz Trgovišta i 2 iz Bosilegrada. Gradski štab za vanredne situacije obaveštava meštane mesne zajednice Rataje da će sutra 12. marta početi imunizacija meštana ovog sela vakcinom AstraZeneca. Vakcinacija će se obavljati u prostorijama seoske ambulante od 8 do 14 časova. Po rečima gradskog većnika za zdravstvo Aleksandra Stajića, na ovaj način istovremeno će se smanjiti gužve na vakcinalnim punktovima u Vranju i omogućiti brza imunizacija meštana Rataja koji su se opredelili za ovu vakcinu. Kako je planirano, vakcinacija će biti organizovana i u ostalim seoskim mesnim zajednicama. Prosečna neto plata u Vranju bez gradske opštine Vranjska Banja u decembru 2020. godine iznosila 53.210 dinara, saopšteno u najnovijem preseku iz Republičkog zavoda za statistiku. Ukoliko se izvlači prosek zajedno sa Banjom, taj prosek je bio nešto niži, 53.108 dinara. To je za oko 2.000 dinara više od proseka plata u Pčinjskom okrugu, ukupno za Vranje sa još 7 opština, gde je u decembru prosečno isplaćeno 51.285 dinara. Prosek neto plate u decembru 2020. godine u Pčinjskom okrugu bio je za 5,5% veći u odnosu na prosek iz januara iste godine. Više od Vranjanaca u okrugu proseku prime jedino žitelji Trgovišta, gde je prosek neto zarada u decembru bio 53.864 dinara. Iza Trgovište Vranja su Vladičin Han 52.688 dinara, Surdulica 52.271, Vranjska Banja 49.109, Bosilegrad 48.346, Bujanovac 45.918 i Preševo 45.258 dinara. Ceo region južne i istočne Srbije imao je prosek od 58.057 dinara. Najveću prosečnu neto platu u decembru 2020. godine imala je opština Vračar na području grada Beograda 109.043 dinara, sledi Novi Beograd sa 106.075 i opština Stari Grad 104.796 dinara. Prosek u Srbiji bio je 66.092 dinara i u decembru je u odnosu na januar bio veći za 10,2%.